Konsultacije su počele sastankom SNSD-ovog mandatara sa SNSD-om. Predstavnici Saveza nezavisnih socijaldemokrata nisu davali izjave medijima. Nakon sastanka objavljeno je saopštenje. Sagovornici su izrazili saglasnost da nova vlada Srpske treba da bude formirana u skladu sa rezultatima proteklih opštih izbora na kojima je ova stranka ostvarila najveći uspjeh. Nakon SNSD-a Višković je razgovarao sa predstavnicima Demokratskog narodnog saveza. Ni na tim konsultacijama nije bilo riječi o konkretnim stvarima kao što su imena ministara i broj resora koje dobija DNS. Mi mandatara podržavamo, da mi podržavamo institucije Republike Srpske. Mandatar je saopštio da on ostaje pri dogovoru koji su koalicioni partneri postigli ranije i ja nisam više imao šta reći na tome, jer koalicioni dogovor DNS poštuje. Učešće u novoj vladi na konsultacijama su potvrdili i iz Ujedinjene Srpske, ali još nisu razgovarali o kadrovskim pitanjima. Da kadrovska, lična i partijska ostale stvari ostavimo u drugi plan i da budemo svi da ti koji će podržati taj koncept vlade Republike Srpske. Znači nije bilo riječi ni o kakvim kadrovskim rješenjima. Sa Viškovićem je pregovarao i lider nekada opozicionog Narodnog demokratskog pokreta. Najveći dio smo razgovarali o podjeli odgovornosti u budućim godinama za uspjeh Republike. I to je princip na osnovu koga smo mi sjeli i želimo da učestvujemo upravo na taj način u vršenju vlasti. Kad su u pitanju učešća u vlasti, niti se govorilo, i želimo da iskoristimo priliku da demantujem sve špekulacije, koji je prvi razgovor, nismo govorili imenima, nismo govorili o resorima, govorili smo o principima. O konceptu rada budućeg premijera i ministara Višković je razgovarao i sa Socijalističkom partijom. Danas smo također kazali i dali neke ideje na ono što je i sam mandatar iznio i podržali njegovu orijentaciju da se uvede više odgovornosti, odnosno više profesionalizma u sam rad ne samo vlade, nego po dubini u cjelokupnom institucionalnom sistemu Republike Srpske. S obzirom da su predstavnici stranaka rekli da tokom konsultacija gotovo da nije ni bilo riječi o kadrovskim pitanjima, pregovori o tome ko će dobiti koji resor i ko će biti ministar tek slijede u narednim danima.